Uvaženi gledaoci, dobar dan. Moje ime je Jelena Stanković, a na početku gledamo najvažnije vijesti. Smjena ministra ljudskih i manjinskih prava Vladimira Leposavića i dalje neizvjesna. Čeka se početak sjednice. Predsjednik vlade Zdravko Krivokapić obratio se građanima Crne Gore. Pokrenuće, kaže, dijalog sa parlamentarnom većinom, ali neće pristati na ucjene. Uprkos svemu, uspjećemo. Ministar financija i socijalnog staranja Milojko Spajić povukao amandman na zakon o budžetu koji se odnosio na novo zaduženje vlade u cilju refinansiranja postojećih dugova. Iz opozicije poručili da vlada ne funkcioniše po principu časne riječi. Ne funkcionišu po principu bez majke, nego funkcionišu po principu dokumenata. Pokretanje dijaloga o stabilnosti, najvažniji rezultat sastanka Bajdena i Putina u Ženevi. Mislim da je posljednje što bi sada Putin htio hladni rat sa SAD-om. Fudbalsko veče na Novo M. Od 18 sati Danska-Belgija, u 21 sat Holandija-Austrija. Sjutra prije podne sunčano, poslije podne kiša, do 33 stepena. Euro 2020. Ne propustite utakmicu. Holandija, Austrija, u četvrtak od 21 sat. Samo na Novoj M. Još te čeka početak sjednice Crnogorskog parlamenta na kojoj bi trebalo da se glasa o smjeni ministra pravde, ljudskih i manjinskih prava Vladimira Leposavića. Neizvjestan je i stav Demokratske partije socijalista da li će prisustvovati sjednici, od čega će i zavisiti da li će Leposavić ostati u vladi Zdravka Krivokapića. Poslanici bi danas trebalo da usvoji budžet za tekuću godinu, ali i rezoluciju o Srebrenici. U Skupštini je naša Danica Bogdanović koja ima više detalja. Danice, kakva je trenutno situacija u Crnogorskom parlamentu? Pa, sjednica Skupštine koja je inače zakazana za 15 sati još uvijek nije počela i dalje je neizvjesno kada će do početka doći. Poslanici Demokratske partije socijalista još uvijek nisu tu. Ne znamo da li će oni učestvovati u radu parlamenta, a kako nezvanično saznajemo, može doći i do odlaganja sjednice. Što se tiče ranijih stavova, partija iz Demokratskog fronta i dalje ostaju dosadni da oni neće učestvovati u smjeni ministra Leposavića, te su kazali da ukoliko do smjene ne dođe, da bi premijer Krivokapić trebalo da podnese ostavku. URA je također dosledna svome stavu kada su ukazali da osuđuju potez i izjavu ministra Leposavića, dok je Demokratska partija socijalista, ne Demokratska partija socijalista, nego demokrate su također ostale dosledne svojim stavovima da oni neće smjenjivati ministra Leposavića zajedno sa DPS-om. Toliko informacija za ovo javljanje. Studio. Danice, hvala na uključenju. Ukoliko bude novih detalja u Skupštini, uključit ćemo se ponovo uživo. A od današnje sjednice Crnogorskog parlamenta očekuje se mnogo. A jučerašnji dan u najvišem zakonodavnom domu u Skupštini Crne Gore obilježili su verbalni incidenti. Premijer Zdravko Krivokapić kazao je da je u parlamentu prisutan nemoral i političko licemjerje. Iz DF-a poručuju Krivokapiću da više nije premijer. Ovdje je prisutan nemoral, političko licemjerje, koje je prisutno... Molim samo, samo, šta? Samo, polako. Šta pričate? Ste vi pričali onaj? Tako je. Samo polako. Poslaniče, molim vas, nemojte da me prekidate. Samo vas molim. Samo vas molim. Sad ću naravno... Poslaniče Radunoviću. Vi ste to rekli. Poslaniče Radunoviću. Vi ste to rekli. Poslaniče Radunoviću. Nemojte, molim vas, mene da spočitavate. Poslaniče Radunoviću. I jedina sreća za Crnu Goru može da bude. Samo... Molim vas, ja ću sad uzeti riječ. Ja vas molim da ovaj klovn, pajac, politički, nema više podršku ove većine. Moju izvjesno nema. Ovako su se jučer rastali premijer i njegove kolege iz vladajuće većine. Zadovoljan salu nije napustio ni predsjednik Socijalističke narodne partije i poslanik u Skupštini Vladimir Joković, koji je premijeru poručio. On je šampion.
I sad mi je mili pet puta nego prije početka ove sjednice, zato što je uspio čak i mene da iznervira. I svaka mu čast. Meni niko nikad neće upućivati ovako paušalne ocjene da ovdje u Skupštini vlada nemoral. Ako vlada nemoral, mora reći kome, od koga i etiketirati one koji to rade. Mi u tome ne učestvujemo. Časni smo ljudi i ne bi se za čas mijenjali ni sa jednima onima koji pričaju o moralu. Situaciju je pokušao da smiri predsjednik parlamenta, no izazvao je kontraefekat. Nemoj ne dizati glas, Bečiću, molim. Nego se fino ponašajte. Ponašam se fino i korektno. Samo vas zamolim da se lijepo ponašajte. Vi ste član parlamenta, ja sam predsjednik parlamenta. I ovdje sam dužan da upozorim kad se krši poslovnim. Krši se ovakvim... Upozorio sam predsjednika parlamenta i započeo sam intervenciju i kritiku predsjedniku vlade kad se desilo podizanje sa mjesta jednog poslanika i obraćanje što je suprotno poslovniku. Ja vas molim da se i prema meni korektno obraćate, jer se nikoga ovdje ne bojim. Oštra rasprava najprije o ministrovoj izjavi o genocidu u Srebrenici, a potom i premijeru, okončana je nakon više od 6 sati izvinjenjem vicepremijera Dritana Abazovića. Mi moramo da razumijemo da 30. avgusta smo ipak napravili nešto istorijski. Ako je neko mislio da će se vlada formirati tek tako, koja je istina od različitih političkih subjekata, i ako je neko mislio da je naš posao lagan, ja mislim da se prevario. Ujedinjenim u kritikama prema njemu, premijer je onima ispred kojih je nastupio na izborima zamjerio što takvi nisu bili kad je slavio. Ja sam stao na čelu te liste i to tako da bih pokazao moju želju i volju da se Crna Gora promijeni. I ja posle te pobjede, gdje većina od vas nije ni bila prisutna, a vi znate da u radosti trebate da budete prisutni sa drugima. Vi tada nijeste bili ni prisutni u tom trenutku, a danas prigovarate. Ne zna se šta će biti sa vladom i stižu li nam vanredni izbori prije nego što se očekivalo, a premijeru Krivokapiću juče je SDP-ov Raško Konjević preveo riječi Demokratskog fronta šta da radi ako ne bude smjene Leposavića. Predsjedniče vlade, ako vas neće ni opozicija, ni parlamentarna većina, nije strašno, podnesete ostavku. A nakon tenzija, uvreda i kritika na njegov račun, predsjednik vlade Zdravko Krivokapić obratio se saopštenjem građanima Crne Gore. Otkako je postao mandatar pa i prije toga, a naročito u posljednje vrijeme, prigovarano mu je, kaže sve, da izdaje narod, da izdaje crkvu, da prodaje, da laže, da trguje sa izbornom pobjedom, pa čak i da švercuje cigarete. Navodi da uprkos svemu poziva sve da ulože maksimalne napore u cilju održanja vlade. Slušao je i sluša najličnije uvrede, kaže crnogorski premijer, dodajući da je osuđivan i osuđen, što je prvi premijer na kom se uči demokratija, a koji, kao i svi mi zajedno, i sam uči demokratiju. Prihvatio je, kaže, i da trpi, ali nije se, priznaje, nadao da ovo može ići toliko daleko i biti toliko lično. Po cijenu bilo koje funkcije nikada neću prihvatiti da stvaramo društvo u kom samo partijama pripada ono narodno, ono državno, u kom je opet partijski apetit najčešće primarni motiv. Takvu pobjedu nisam želio jer to i nije pobjeda. Zbog takvog puta, kako kaže, opet je uslovljavan, opet mu prijete gubitkom povjerenja, a narodu produbljivanjem tenzija. Ko smo mi da urušavamo istorijsku pobjedu? Ovo nije pobjeda nas koji smo trenutno na vlasti. Ovo je pobjeda van vlasti i van institucija. Ovo je pobjeda naroda i istine. Ovaj proces nije savršen, ali zar može biti savršena tranzicija nakon 3 decenije totalne uzurpacije? Ova vlada i ja osuđeni smo od dijelova parlamentarne većine, čak i prije nego što smo stupili na dužnost. Raditi u takvim okolnostima konstantne destabilizacije i destrukcije, pa kad se tome dodaju najnezamislivije opstrukcije bivšeg režima, gotovo je nemoguće. Ova vlada, nažalost, ima 2 opozicije. Uprkos svemu, uspjećemo. Ocijenio je Krivokapić da je ono što se dešava posljednjih dana samo finale onoga što se, otkako je formirana vlada, pripremalo i sistematično gradilo, a to je, tvrdi, pokušaj urušavanja i diskreditacije prve demokratske vlade u istoriji Crne Gore, vlade bez DPS-a. Nije to slučajnost, već uigrani i dobro pripreman scenarijo. Uprkos svemu, uspjećemo.
moramo svi zajedno uložiti maksimalne napore u cilju stabilizacije političkih prilika. U ovom trenutku to je naša najsvetija dužnost i obaveza pred vama, građanima, jer je to jedina mjera odgovorne, mudre i zrele državne politike. U tom cilju, kako sam i planirao, u najskorijem roku pokrenut ću dijalog sa svim predstavnicima parlamentarne većine. Crnogorski premijer na kraju je pozvao sve da vjeruju u zajedničku veličanstvenu izbornu pobjedu 30. avgusta, a on će, kako je kazao, do kraja ostati na braniku zaštite interesa svih građana Crne Gore. Makar me i tri puta gore osuđivali i neću nikada pristati na ucjene kojima se od mene traži da za cijenu mog ostanka na čelu vlade izdam zakletvu koju sam u trenutku mog imenovanja vama najličnije dao, poručio je Zdravko Krivokapić. Poziv na dijalog stigao je od predsjednika parlamenta Alekse Bečića. Komentarišući oštre riječi unutar parlamentarne većine, Bečić je poručio da u prethodnih nekoliko mjeseci imamo, kako je kazao, eksploziju parlamentarne demokratije, te da ono što je nekada bilo nezamislivo, danas je itekako zamislivo, jer je ovo, kako je kazao, slobodna demokratska zemlja. Ja uvijek pozivam na dijalog. Ja ne smatram da je rješenje, a rekao sam to i prije nekoliko dana, u konfrontacijama, u zakopavanjima u političke rovove, u teškim riječima i u svađama. Rešenje nije ni u rušenju vlade, rešenje je u razgovoru, rešenje je u dijalogu, jer ne može biti da je niko 100% u pravu. A vjerovatno je onda dijalog put da se nađe rešenje i da se nađe sredina. Jer status quo nije ni to rešenje. A šta je onda rešenje? Pa rješenje je da se sagleda šta je problematično, a već imamo neka otvorena jeliti kadrovska pitanja i unutar same vlade. I rješenje je u razgovoru, tako da ne podržavam isključivost sa bilo koje strane, ne podržavam te konfrontacije između vlade i dijela parlamentarne većine i ne podržavam nespremnost da se razgovara i da se vodi dijalog i ne podržavam ponavljan zakopavanje u okviru nekih političkih rovova. Dijalog može da dovede do rješenja. Nedostatak dijaloga je uvijek jasan putokaz. Onda do rješenja se nikad ne može ni doći. A ministar financija i socijalnog staranja Milojko Spajić na današnjoj sjednici Odbora za ekonomiju povukao je amandman na zakon o budžetu koji se odnosio na novo zaduženje vlade, a u cilju, kako je kazao, refinansiranja postojećih dugova, a pod povoljnim uslovima. Odluci je prethodila oštra rasprava. Ministarstvo financija predalo je Skupštini novi amandman na budžet kojim se traži od Skupštine saglasnost da vlada reprogramira nasljeđene kredite, računajući i dolarski kredit kineske Eskim banke za autoput Podgorica-Mataševo. Mogući iznos starih dugova koji bi se mogli refinansirati iznosi do 900 miliona eura. Ministar financija i socijalnog staranja Milojko Spajić kazao je da je posljednji amandman na prijedlog zakona o budžetu stigao u posljednjem trenutku, ali da je neophodan radi predvidivosti svih investitora koji su prisutni u Crnoj Gori. Kamata na autoput će, uvjerava Spajić, biti 1 umjesto 2% i bit će u eurima. 1% kamata, 20 godina će biti ročnost, prvih 6 godina će biti grace period, znači neće biti otplate kredita 6 godina. Ukoliko bismo koristili opciju, ostali na ovome što na kineskom kreditu, otplata kreće ovog jula, a mi još nemamo autoput. Znači ovom opcijom, ovim kreditom mi dobijamo 6 godina, grace perioda, dok se ne završi ne samo ova dionica autoputa, nego dok se ne završi čitav autoput. Predsjednik Socijaldemokratske partije Raško Konjević naveo je da ovim amandmanom vlada nastavlja odnos nepoštovanja prema parlamentu. Vi nama danas ne znate da kažete pod kojim uslovima, sa kim, kako i kada se zadužujete. Vi tražite od parlamenta na dan glasanja, a ćutite cijelo prethodno vrijeme, da vam neko vjeruje, a tajite od nas sve. Ministre, ja sam vam jednom rekao, ja trudim se da sa vama imam jednu korektnu komunikaciju, ali ovo što radite institucionalno, dakle ništa lično, institucionalno je besprizorno. Poslanik socijaldemokrata Damir Šehović dodao je da u zaduženju od 900 miliona nema ništa sporno, međutim sporna je, kaže, sama procedura. Vlada i parlament, morate da razumijete našu poziciju, ne funkcionišu po principu časne riječi. Ne funkcionišu po principu bez majke, nego funkcionišu po principu dokumenata.
Podsjetimo, iz vlade Crne Gore ranije su saopštili da nakon zaduženja od 750 miliona eura novih zaduženja neće biti. Ostale teme. Državno tužilaštvo i tužilački savjet podnijeli su Ustavnom sudu prijedlog za ocjenu saglasnosti sa Ustavom i međunarodnim ugovorima odredbi Zakona o državnom tužilaštvu, koje se odnose na sastav i mandat tužilačkog savjeta, određivanje vršioca dužnosti i vrhovnog državnog tužioca i uslove za prestanak funkcije državnom tužiocu. Istovremeno, podnijet je zahtjev Ustavnom sudu Crne Gore za donošenje naredbe da se obustavi izvršenje osporenih zakonskih odredbi do donošenja konačne odluke suda. A Crna Gora ostaje trajno opredjeljena za promociju dijaloga i dobrosusjedskih odnosa, poručio je predsjednik Crne Gore Milo Đukanović sa samita u Antaliji, gdje boravi na poziv predsjednika Turske Recepa Tayyipa Erdogana. Dvije godine nakon samita u Sarajevu, u maju 2019. situacija u regionu je jednako složena, ako ne i komplikovanija. Na političkom planu bilježimo ozbiljnu defanzivu politike proširenja, zamor i pad euroentuzijazma i povjerenja na obje strane, a neriješena pitanja i dalje ograničavaju domete saradnje unutar regiona. Čini se da je na ekonomskom planu stanje dodatno složeno, uzrokovano prije svega pandemijom i njenim negativnim efektima. Sve ovo ukazuje na neophodnost ofanzivnijeg i proaktivnijeg djelovanja koje će, opet ponavljamo, evropsku perspektivu za sve zemlje regiona činiti doglednom i jasnom. Kada ovo govorim, posebno mislim na zemlje Zapadnog Balkana. Nedavno sam kazao u Briselu i sada želim da ponovim. Svi zastoji na relaciji Evropska unija-Zapadni Balkan imaju veoma loše posljedice na Zapadni Balkan. A predsjednik Skupštine Aleksa Bečić ugostio je predsjednika Državnog zbora Slovenije Igora Zočića, koji je u zvaničnoj posjeti našoj zemlji. Slovenija i Crna Gora su dvije zemlje koje tradicionalno njeguju prijateljske odnose, poručio je predsjednik Skupštine Aleksa Bečić. On je podsjetio i da je Crna Gora predvodnik na evropskom putu, jer je, kako je kazao, otvorila sva pregovaračka poglavlja. Zočić je poručio da će Slovenija nastaviti da pruža podršku našoj državi na putu ka Evropskoj uniji. Slovenija je prepoznata kao zaista iskren partner i iskren podržavalac bržih integracija Crne Gore i zemalja Zapadnog Balkana ka Evropskoj uniji. Zahvalni smo im na svoj stručnoj, ekspertskoj, političkoj pomoći koju su nam do sada pružali na evropskom putu, sigurni da će to tako biti, a možda i još jače i snažnije i u narednom periodu. Crna Gora je jedna od država kandidata koja je postigla najveći napredak i proces integracija ka Evropskoj uniji zahtijevaju učešće svih država članica Evropske unije kod svih kandidata koje su u procesu. Također je važno da nakon pandemije relativizujemo odnose između nas, ne samo na nivou vlada, nego i na nivou parlamenata. Dio LGBT zajednice zahtjeva od vlade i Skupštine Crne Gore da do 15. jula uskladi svih 26 zakona sa Zakonom o životnom partnerstvu lica istog pola, kako bi ta populacija mogla da ima osnovna ljudska prava koja im taj akt garantuje. Nažalost, svjedočimo izostanku političke volje i jednom trendu zaustavljanje procesa unapređenja naših osnovnih ljudskih prava. U dnevniku u narednim minutima o koroni danas je preminula još jedna osoba, 19 novih slučajeva. Prema podacima Instituta za javno zdravlje, trenutno oboljelih od koronavirusa u Crnoj Gori je 359 osoba. Od početka epidemije preminula 1604 osobe. U Srbiji od koronavirusa do sada preminulo 6.980 osoba. U toj državi zaraženo je više od 715.000 od početka pandemije. Korona u CNC slučaje Šarić, šta je dovelo do proceduralne greške zbog koje je Vrhovni kasacioni sud poništio pravosudnu presudu Darku Šariću, gledamo u prilogu kolege Nenada Nešića iz N1 Beograd. U ime naroda. Vođa najvećeg i najorganizovanijeg narkoklana sa ovih prostora, Darko Šarić, više nije osuđen. Vrhovni kasacioni sud naložio apelaciji da ponovo odlučuje u slučaju šverca 5,7 tona kokaina uz obrazloženje da je video grešku u duplom vođenju.
U donošenju drugostepene presude učestvovale su sudije koje su zbog ranijeg odlučivanja o produženju pritvora u istom predmetu imale izražen stav o postojanju opravdane sumnje da je Šarić počinio krivično delo, a to je osnov za njihovo obavezno izuzeće od odlučivanja u postupku po žalbama na prvostepenu presudu. Da li je ovo još jedna potvrda da se proces protiv Šarića birokratski odugovlači? Novinari koji su pratili suđenje kažu da je u pitanju čista formalnost koja je mogla lako da se predvidi, a koju je advokat odbrane jednostavno iskoristio. Hoće li Šarić biti osuđen i u ponovljenom postupku? Ja se nadam, zato što Vrhovni sud nije ulazio u suštinu stvari i nije ni osporio ni jednu činjenicu koja je utvrđena u tom postupku. On je doneo odluku zato što je dvoje sudija iz apelacionog suda koji su doneli pravosnažnu presudu učestvovalo u odlukama o pritvoru ranije. To nije praksa uvek. Ja sam došao do nekih predmeta gde je drugačije odlučeno. Ukidanje presude Šariću po kojoj je osuđena 15 godina zatvora prva je važna odluka Vrhovnog kasacionog suda od kada je za novu predsednicu te institucije kao jedini kandidat izabrana Jasmina Vasović. Mediji su iz njene karijere često i pre ovog obrta u slučaju Šarić objavljivali činjenicu da je kao nekadašnji sudija apelacionog suda Vasovićeva učestvovala u oslobađanju kontroverznog biznismena Stanka Subotića Caneta, sa kojim je Šarić sarađivao. Apsolutno su neistiniti navodi u naslovima i tekstovima pojedinih elektronskih medija u kojima se insinuira moj uticaj na donošenje odluke suda 22. aprila u predmetu protiv okrivljenog Darka Šarića i drugih. Takvo izveštavanje posledica je krajnjeg neprofesionalizma u obavljanju posla informisanja javnosti i očigledne zlonamerne kampanje usmerene na urušavanje ugleda institucije Vrhovnog kasacionog suda i sudstva u celosti. A predsednik države prvo pojasnio građanima da poznaje predsednicu Vrhovnog kasacionog suda, ali da, kako je rekao, ne može baš da kaže da mu je prijateljica. Potom je uz najavu da će se iznenaditi celokupna javnost, Vučić poručio da nije Vasovićeva ukinula presudu Šariću, što se inače može pročitati i u samoj presudi. Pa donela je legenda i 5. oktobra i cele demokratske javnosti, žena koja je dala sada intervju i Ninu, žena koja, protiv koje nemam ništa, koja je bila član veće koje je osudilo Đinđićeve ubice, koja je bila i predsednik apelacionog suda od 2010. godine, Radmila Dragičević-Dičić. I pretpostavljam da je donela svaku odluku ne samo u skladu sa zakonom, već i u skladu sa pravom, pravdom i tako dalje. I šta ćemo sad? Ja znam da su svi naježeni i svima je više korupcije preko glave i sumnjičavosti. Tome doprinose načini izbora predsednika Vrhovnog suda. Ja moram da vam kažem da ja nemam nikakve simpatije za ovu predsednicu Vrhovnog suda, Jasminu Vasović, ali takođe moram da vam kažem da ona nije donela ovu odluku. Dakle, i pored toga što nemam simpatije, istina je da ona nije donela. Dobro, da li ona vršila pritisak, ja to stvarno ne znam. Darko Šarić je u pritvoru od predaje srpskim vlastima u martu 2014. A prethodno je 5,5 godina bio u bekstvu i okolnosti oko toga gde se krio ostale su nerazjašnjene. Opozicija u Srbiji tvrdi da se oko dužine zatvorske kazne dogovorio s vlastima. Nenad Nešić, N1 Beograd. Samit Rusije, SAD-a i pokretanje dijaloga o stabilnosti najvažniji su rezultati sastanka predsjednika Rusije i SAD-a, Vladimira Putina i Josefa Bajdena, smatraju analitičari, ali najviše zabrinjava to što nije bilo provojnih sporazuma i što su izražena nesaglasja kada je riječ o ljudskim pravima. Sa detaljima koleginica Mirjana Popović. Američki predsjednik Joseph Biden tokom svoje prve inostrane posjete pokušao je da Rusiju ne predstavi kao direktno konkurenta SAD-a, već kao malog igrača u svijetu u kojem je Washington sve više preokupiran Kinom, ocjenjuje agencija Reuters u svojoj analizi. Ipak spremnost Moskve i Washingtona da vode direktan dijalog, čak i kada su suočeni sa ozbiljnim neslaganjima, govori da diplomatija i dalje ostaje prioritet u međunarodnoj politici. Američki predsjednik je ocjenio sastanak sa Putinom pozitivnim, ali ga je upozorio da se ne miješa u američke izvore.
Mislim da je posljednje što bi sada Putin htio hladni rat sa SAD-om. Jasno sam rekao da nećemo trpjeti pokušaje kršenja našeg demokratskog suvereniteta i destabilizacije naših demokratskih izbora, te da ćemo uzvratiti. Iako je izrazio sumnju da bi se odnosi SAD i Rusije uskoro mogli vratiti u ravnotežu, Putin je sugerisao da je Biden iskusan političar sa moralnim vrijednostima i neko sa kim bi se moglo sarađivati. Sastanak je zapravo bio vrlo efikasan. Raspravljali smo o suštinskim pitanjima i na veoma određen način. Cilj je bio da se postigne rezultat, a jedan od njih je i da se prošire granice povjerenja. Čak i ako summit bude prvi korak na putu dugoročnog zajedničkog rada, njegov značaj moći će da bude ocjenjen tek u budućnosti, piše agencija TASS. Također, kamen spoticanja između dvije zemlje i dalje tema ljudskih prava na koju dvojica lidera izgleda gledaju drugačije. Zapad često pokušava da koristi to pitanje da optuži Moskvu za suzbijanje sloboda, dok Rusija odbacuje te tvrdnje. Gledamo i ostale vijesti iz svijeta. Dvije osobe su ubijene u centru zapadnog njemačkog grada Espelkampa, a napadač je u bjekstvu i vjerovatno je naoružan, javljaju njemački mediji. Prema navodima Bilda, izgleda da je riječ o takozvanoj situaciji amok, koja se odnosi na psihičko rastrojstvo pri kojem osoba nekontrolisano ubija ljude oko sebe. Kako dodaje Bild, ubijeni su žene i muškaraca, postoje dva mjesta zločina. Specijalne policijske snage su na licu mjesta, prenosi Reuters. Policija u Hong Kongu uhapsila je pet novinara prodemokratskog lista Apple Daily, među kojima i glavnog urednika Ryana Lowa, tokom pretresa prostorija, pozivajući se na zakon o nacionalnoj bezbjednosti. Politička atmosfera u Hong Kongu, bivšoj britanskoj koloniji, znatno se pogoršala poslije represije protiv demokratskog pokreta, koji je 2019. masovno mobilisao stanovništvo na ulice, protestujući zbog uticaja centralnih vlasti u Pekingu. Vlasti su potom usvojile zakon o nacionalnoj bezbjednosti, u kojem se navodi da samo patriote mogu da vladaju u Hong Kongu. Zakon, koji predviđa i doživotnu kaznu, bavi se krivičnim djelima u vezi sa secesijom, subverzijom, terorizmom, ali zbog nekih neodređenih formulacija vlasti ga koriste i za kažnjavanje disidenata. Letjelica Shenzhou 12 sa tročlanom posadom uspješno se povezala sa novom svemirskom stanicom na početku svoje tromjesečne misije. Planirano je da posada tokom svoje misije izvrši potrebna ispitivanja, testira opremu, sprovede održavanje i pripremi stanicu za prijem dva laboratorijska modula sljedeće godine. Letjelica je nosila trojicu astronauta do dijela svemirske stanice, koja je još uvijek u izgradnji, a bit će to i najduži boravak bilo koje kineskog državljanina u niskoj zemljinoj orbiti. Vraćamo se domaćim temama. Uspostavljanjem direktne aviolinije između Kazahstana i Crne Gore stvara se veza između naroda dvije zemlje, što također ima veliki uticaj na turističko tržište. Ocijenjeno je na svečanom obilježavanju saradnje između aerodroma Crne Gore i Air Astane, nacionalnog avioprevoznika Kazahstana. Uspostavljena je direktna aviolinija između Kazahstana i Crne Gore. Kako je saopšteno iz aerodroma Crne Gore, avion Airbus A321LR sa popunjenošću mjesta od 95% je po slijetanju iz Almatije u Podgoricu simbolično pozdravljen tradicionalnim vodenim topovima. Izvršni direktor aerodroma Crne Gore Ognjen Jović izrazio je zahvalnost menadžmentu kompanije Air Astana, koja je odabrala da Crna Gora bude njihovo povezivanje sa Mediteranom. Danas pristupujemo jednom za nas vrlo svečanom trenutku i vrlo značajnom trenutku sa aspekta aerodroma i svega onoga što ovakva linija, koja je počela da funkcioniše prije desetak dana, koja može da donese i sve benefite koje može da donese i Crnoj Gori, a posebno aerodromima Crne Gore, posebno u ovim trenucima krize, kada zbog korone jednostavno smo prepolovili sve naše klijente sa kojima smo radili. Potpredsjednik za marketing i komercijalne poslove Air Astana, Richard Ledger, kazao je da zbog pandemije veoma izazovno uspostavljati nove linije, posebno sa zemljama koje su međusobno dosta udaljene, ali da je izuzetno zadovoljan saradnjom sa aerodromima Crne Gore. Air Astana je oduševljena uspostavljanjem aviolinije između Kazahstana i Crne Gore, koja predstavlja veliki korak na putu stvaranja snažnog i jakog turističkog tržišta između dvije zemlje. Kao kompanija u ovom teškom vremenu tražili smo frešku destinaciju za kazahstanske putnike koji su gladni putovanja.
Tražili smo kombinaciju avanture, satisfakcije i prirodne ljepote i upravo zato smo odabrali Crnu Goru. Iz Ministarstva ekonomskog razvoja su istakli da je vlada Crne Gore učinila velike napore kako bi zemlju pripremila za sezonu. Rekla bih da je era stana veoma bitna za obje zemlje, Kazahstan i Crnu Goru, ne samo zbog bilateralnih odnosa koje imamo već više od 15 godina, kao što je ambasador već rekao, također zato što je ovo dobar znak da oporavljamo turizam u obje zemlje. Letovi iz Nur Sultana su planirani srijedom i subotom, a iz Almatije četvrtkom i nedeljom. Počeo od 21. juna Air Astana će imati letove prema Podgorici svakoga dana, pa će letovi iz Nur Sultana biti dostupni ponedjeljkom, a iz Almatija još i utorkom i petkom. Na redu je i sport. Sa nama u studiju koleginica Jovana Mićović. Jovana, kojim duelom je otvoren danas Evropsko prvenstvo u fudbalu? Jelena, Ukrajina, Sjeverna Makedonija, koji je završen rezultatom 2-1. Na programu Nove M još dva meča. Od 18 sati u Kopenhagenu duel Danske i Belgije. Večernji termin je rezervisan za Amsterdam, susret Holandije i Austrije od 21 sat. A prva reprezentacija koja je izborila osminu finala Evropskog prvenstva je Italija. Azuri su na krilima Locatellija pobijedili Švajcarsku 3-0. Prethodno su istim rezultatom slavili protiv Turske. Prethodni dan gledamo u prilogu. Sei bellissima! Udarna je poruka na naslovnoj strani gazete i dovoljno govori kako Italija igra na Evropskom prvenstvu. Poslije Turske 3-0, Azuri su istim rezultatom slavili protiv Švajcarske. Magična noć u Rimu, čarobni štapić imao je Manuel Locatelli. 23-godišnji vezista trenutno je najmlađi strijelac Eura. Prvi put pogodio je u 26. minutu na asistenciju klubskog kolege Berardija. Stiče se utisak da bi saigrači iz Sassuola mogli da igraju vezanih očiju. U 52. minutu 2-0, slaba reakcija defanzivaca Švajcarske. Kasno su izašli u blok, Locatelli je osjetio prostor za udarac i pogodio za eksploziju na Olimpiku. Anemične Sajđije imale su šansu preko Zubera, odlično Donnarumma. Konačnih 3-0 postavio je Immobile, gorio je od želje napadač Lazija da postigne gol na svom stadionu, to mu je drugi na evropskom prvenstvu. Vojska Roberta Mancinija u seriji je od 10 pobjeda bez primljenog gola, a posljednji put Italija je poražena od Portugala 2018. godine. Jedino što brine Azure je povreda Chiellinija. Italija leti u nokaut fazu i tu će čekati drugoplasiranog iz grupe C, gdje se nalaze Holandija, Austrija, Ukrajina i Sjeverna Makedonija. Stižu informacije za Eriksena, fudbaleru koji je kolabirao u 41. minutu susreta sa Finskom, bit će ugrađen ICD, implantabilni kardioverter defibrilator. Riječ je o aparatu koji šalje električne impulse za regulisanje abnormalnog ritma srca. Takav aparat ugrađen je Deliju Blindu, reprezentativcu Holandije koji se nakon upale srčanog mišića vratio fudbalu. Vaterpolo reprezentacije Crne Gore spremna je za superfinale svjetske lige. Takmičenje koje se igra u Gruziji poslužit će kao generalna proba ajkulama pred odlazak na olimpijske igre. Naredna 4 dana izabranici Vladimira Gojkovića treniraće u Italiji, odakle putuju na turnir superfinala svjetske lige. Rival u Gruziji, osim domaćina, bit će Sjedinjene Američke Države i Japan. Nadam se prvo na toj svjetskoj ligi dobrom izdanju i da možemo da i tamo ostvarimo neki zapažen rezultat, što će svakako ne biti imperativ, ali biti cilj da probamo da nastavimo ovaj kontinuitet koji smo imali posljednjih godinu i pol dana. Ono što nas posle toga očekuje je jedan kratak dio priprema u Crnoj Gori i oko 15. jula odlazak za Tokio. Uzbudljiv sportski dan, naročito u Španiji. Sergio Ramos u suzama napustio Real Madrid, Rafael Nadal odustao od Wimbledona i olimpijskih igara. Rastanak nakon nevjerovatnih 16 sezona na Santiago Bernabeu. Poslije dugotrajnih i mukotrpnih pregovora, 35-godišnji odbrambeni fudbaler Sergio Ramos napušta Real u čijem dresu je igrao 671 utakmicu. 4 puta bio evropski šampion sa kraljevskim klubom i isto toliko puta se kitio svjetskom klubskom krunom. Tu je i 5 titula prvaka Španije, odnosno 2 kupa kralja.
Spektakularnom Superman najavom Parma je sa ponosom objavila da se Gianluigi Buffon vratio kući. Italijanski golman je poslije 26 godina ponovo u klubu gdje je počeo karijeru. 43-godišnji Buffon, koji je sa 176 nastupa u dresu Italije apsolutni rekorder, potpisao je sa Parmom jednogodišnji ugovor. I'm back. Teniski zemljotres. Rafael Nadal neće igrati na Wimbledonu i olimpijskim igrama. Španac je ovu vijest potvrdio putem profila na društvenim mrežama. Teniser, koji ima 20 Grand Slam titula, objasnio je da se odlučio za ovakvu odluku zbog kratke pauze između Roland Garrosa i Wimbledona. Nevjerovatnim preokretom Atlanta je pobjedila Filadelfiju 109-106 i povela 3-2 u polufinalnoj seriji istoka u play-offu NBA lige. Hawksi su zaostajali čak minus 26 u trećoj dionici, ali su uspjeli da naprave preokret. Blistao je Trae Young sa 39 poena i 7 asistencija. John Collins je dodao 19 koševa i 11 skokova. U domaćem sastavu 37 poena i 13 skokova Joela Embiida, dok je Seth Curry upisao poen manje. A Los Angeles Lakersi, iako oslabljeni sa Kawhi Leonardom, savladali su kao gosti Utu 119-111 i poveli se 3-2 u polufinalnoj seriji Zapada. U odsustvu Leonarda blistao je Paul George sa 37 poena i 16 skokova. Sa druge strane, Bojan Bogdanović je postigao 32 poena, od čega čak 9 trojki. Za kraj informacije da su košarkašice Crne Gore na startu evropskog prvenstva savladale Grčku 70-55. O sportu toliko. Sutra će iznad većeg dijela Balkana biti promjenjivo oblačno sa sunčanim intervalima. Najtopliji glavni grad biće Podgorica sa temperaturom do 33 stepena. U Crnoj Gori prije podne uglavnom sunčano, poslije podne promjenjivo oblačno, ponegdje kiše ili pljusak sa grmljivinom, uglavnom u kontinentalnim predjelima i planinskom zaleđu Boke. Vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera, jutarnja temperatura od 10 do 20, najviša dnevna od 21 do 33 stepena. U glavnom gradu Crne Gore pretežno sunčano, poslije podne promjenjivo oblačno, moguće prolazna kiša i grmljavina. Vjetar slab do umjeren promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura oko 19, najviša dnevna do 33 stepena. Vijesti dana još jednom. Smjena ministra ljudskih i manjinskih prava Vladimira Leposavića i dalje neizvjesna. Čeka se početak sjednice. Predsjednik vlade Zdravko Krivokapić obratio se građanima Crne Gore. Pokrenuće, kaže, dijalog sa parlamentarnom većinom, ali neće pristati na ucjene. Uprkos svemu, uspjećemo. Ministar financija i socijalnog staranja Milojko Spajić povukao amandman na zakon o budžetu koji se odnosio na novo zaduženje vlade u cilju refinansiranja postojećih dugova. Iz opozicije poručili da vlada ne funkcioniše po principu časne riječi. Ne funkcionišu po principu bez majke, nego funkcionišu po principu dokumenata. Pokretanje dijaloga o stabilnosti, najvažniji rezultat sastanka Bajdena i Putina u Ženevi. Mislim da je posljednje što bi sada Putin htio hladni rat sa SAD-om. Fudbalsko veče na Novo M. Od 18 sati Danska-Belgija, u 21 sat Holandija-Austrija. Sjutra prije podne sunčano, poslije podne kiša do 33 stepena. Euro 2020. Ne propustite utakmicu. Holandija, Austrija, u četvrtak od 21 sat. Samo na Novoj M.
Toliko u centralnom dnevniku. Ne propustite najbolji fudbal na Novoj M. Od 18 sati utakmica Danska-Belgija, u 20 sati emisija Volkano-Erupcija, a u 21 sat Holandija-Austrija. Komentator kolega Milosav Milatović. Hvala vam na pažnji.